Na današnjoj konferenciji za medije održanoj u gradskoj kući predstavljen je novi pravilnik o odobravanju i finansiranju programa u oblasti sporta u gradu Šapcu i pravilnik o kategorizaciji sportskih organizacija iz oblasti takmičarskog sporta. Dragan Nikolić, gradski većnik, Veselin Vuković, predsjednik Sportskog saveza Šapca i Dejan Popović, generalni sekretar, govorile su o novinama koje ovi pravilnici donose, kao i složenosti procedure vezane za konkurs koji je u toku. Grad Šabac je budžetom predvideo 90 miliona dinara za sport, uz mogućnost povećanja, a 7 klubova odlukom gradskog veća imaće status od posebnog značaja. Gradsko veće je krajem prošle godine usvojilo novi pravilnik koji smo dobili po preporuci od strane Ministarstva sporta. U toku je prilagođavanje i obaveštavanje sportskih udruženja na praktično nova pravila u novom pravilniku i mi ćemo se potruditi da im pomognemo i od sutra ćemo organizovati i obuku kako bi oni lakše aplicirali za taj novac. A ono što jeste bitno to je da će grad Šabac se potruditi i ove godine da zadrži finansiranje na sličnom ili istom nivou kao prošle godine i da pokušamo da podržimo naše sportiste u rezultatima koji evidentno su na vrhunskom nivou. U Centru za stručno usavršavanje 10. i 11. januara biće organizovani edukativni seminari za predstavnike klubova radi lakše pripreme dokumentacije za konkurs, a Sportski savez grada Šapca biće nosilac projekta. Pa najvažnije je ovo što rekoh da je Sportski savez prepoznat kao predlagač finansiranja klubova svojih članica i svih drugih sa teritorije grada, tako da se moramo praktično obavestiti, moramo obavestiti sve klubove o proceduri koja je neophodna da bi bili finansirani iz budžetskih sredstava. Ovom prilikom ćemo pozvati sve zainteresovane da sutra, znači 10. i 11. 10. svi klubovi, 11. fudbal, budu prisutni na edukaciji koja je vezana za popunjavanje dosta komplikovanih, moramo reći, formulara i vrlo je važno da se aplicira na vreme i da se aplicira ispravno da bi uopšte bili kandidati za budžetsko finansiranje. I rekoh, Sportski savez koji je predlagač se naravno sa svojom stručnom službom naći se na pri ruci svim klubovima, svim zainteresovanim da bilo kakvu tehničku podršku i naravno kao ispomoć da bi klubovi što je moguće bolje funkcionisali, a naravno imat ćemo i mogućnost i obavezu, zakonsku obavezu revizije i kontrole svih tih godišnjih programa. Poslednji rok za predaju dokumentacije je 15. januar, a sportska udruženja se za sve detalje mogu obratiti u Kancelariju Sportskog saveza Šapca.